Cene bikova na pijacama za mjesec april 2026. godine jeste 480 dinara po kilogramu, znači to je prosječna cena ili ne oko 4 eura. Znači bikovi domaći, domaća farma, domaći uzgoj, prosječna cena jeste 480 dinara po kilogramu ili 4 eura, mjesec april 2026. godine. Uglavnom, otkup kaže klanice, teško ovako više može da neko kaže naiđe da kupi, ali uglavnom imaju rezervisano sve skoro unapred, dogovore sa njima. 480 dinara, prva klasa, prvi bikovi, simentalci su malo skuplji, pošta malo jeftiniji, ali to je prošla cena za mjesec april 2026. godine.